Prema saopštenju Narodne skupštine Republike Srpske, postojeći dnevni red od 14 tačaka 17. redovne sjednice dopunjen je sa 7 novih, među kojima predlog zakona o posebnom postupku eksproprijacije radi izgradnje autoputa Banja Luka-Prijedor, izmjena zakona o lokalnoj samoupravi i izmjena i dopuna zakona o posebnom registru lica pravosnažno osuđenih za krivična djela seksualne zloupotrebe i iskorištavanja djece, sve tri po hitnom postupku. Ostale 4 tačke odnose se na izmjenu i dopunu zakona o tržištu hartija od vrijednosti, 2 nacrta zakona o dopunama zakona o sudskoj policiji, izvršenju krivičnih i prekršajnih sankcija, te izvještaju radu MUP-a za prošlu godinu. Svi 7 su prijedlog Vlade Republike Srpske. Međutim, telefonska dopuna izazvala je reakciju opozicije koja u ovom vidi neprimjerenu politiku institucija, bahati podcjenjivački odnos prema najvišem zakonodavnom tijelu i pritisak na Narodnu skupštinu u kome se svako ponaša kako hoće i pojedinci stranke. U ponedjeljak je bio redovni kolegijum, sva dopune dnevnog reda ne predstavljaju nikakvu hitnoću. I sve te tačke sa kojima se dopunjava dnevni red su mogle davnih dana ući u dnevni red. Dakle, ne vidim ni jedan razlog za takav odnos, to je samo pokazatelj neodgovorne i nesposobne vlade Republike Srpske. S druge strane, u poziciji u dopuni dnevnog reda ne vide ništa sporno, jer je dopunjen, kažu, u skladu sa poslovnikom i ne vide razlog nezadovoljstva opozicije. U članu 34 piše čak da se kolegiju može održati telefonskim putem, što je predsjednik iskoristio zbog troškova i putovanja i mislim da je to potpuno regularno, potpuno čisto. Te tačke dnevnog reda koje idu po hitnom postupku su vrlo važne, naročito zakon o lokalnoj samoupravi, izmjena zakona gdje se produžuju neki rokovi koji su definisani do 36. Koliko god tačaka bilo, već sada je izvjesno da će, ako ne i najveću raspravu, izazvati nacrt zakona o utvrđivanju porijekla imovine i posebnom porezu na imovinu koji predlaže klub poslanika SNSD-a. Konačno na dnevnom redu imamo jedan ovakav zakon. Mi smo probali da dogovorimo sa opozicijom da i oni učestvuju u izradi ovog zakona, međutim nismo našli pravog sagovornika. Ja predlažem da kroz nacrt i kroz javnu raspravu koja će trajati oni daju svoj doprinos. Opozicija tvrdi da je SNSD-ov zakon prepisan iz Srbije i da se ne može primijeniti na Srpsku, jer Srbija nije u situaciji u kojoj je Republika Srpska. Tvrde i da je predloženi zakon mnogo nekvalitetniji od onoga koji je predlagao SDS. Smo mi sa svojim predlaganjem i donošenjem u Skupštinu zakona o porijeklu imovine natjerali SNSD da stavi svoj loš zakon na dnevni red, a sad bi se zakon trebao da odnosi prije svega na njih, jer dnevno SNSD krade milion maraka u Republici Srpskoj. Podsjećamo, o zakonu o ispitivanju porijekla imovine u Srpskoj priča se još od 2012. godine, kada ga je krajem te godine predložio SDS. On je usvojen u formi nacrta u januaru 2013. Međutim, zakon nikada nije usvojen u prijedlogu. Iako je bio uvršten u program rada Narodne skupštine za 2019. poslanici ga nikada nisu razmatrali. SNSD je zakon ponovo najavio u februaru ove godine, SDS 2 mjeseca kasnije, ali svako svoj prijedlog.